بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu, milostivom, samilosnom, vladaru dana sudnjega, Allahov blagoslov i mir poslaniku milosti, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, uzornim šehidima i svim vjernicima do sudnjega dana. Amin. Draga braći i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jedne prilike je Omer ibn al-Khattab radijallahu anhu, drugi halifa, šetao pijacom i čuo je jednog čovjeka koji uči dotada za njega nepoznatu dovu. On je molio: Allahumme ja'alni min ibadike al-qalil. Allahu moj, učini me da budem jedan od malobrojnih robova tvojih. Kada je čuo ovu dovu, Omer radijallahu anhu je zaustavio tog čovjeka i pitao ga: kakvu to dovu učiš? A on je odgovorio: vladaru pravovjerni, zar uzvišeni Allah u plemenitoj knjizi ne kaže: وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ, a malo je od robova mojih koji su zahvalni. I zbog toga ja učim da me Allah učini od tog malobrojnog dijela njegovih vjernika, dakle koji su zahvalni, pa da i ja budem od zahvalnih, od onih koji su, dakle, iskreni vjernici. I onda je Omer radijallahu anhu, taj veliki halifa, ali pravedni, kazao: o Omere, dakle, on se nad sobom sad sažalijeva i kaže: ljudi su pametni od tebe, Allahumma ja'alni min ibadike al-qalil. I onda i Omer radijallahu anhu uči upravo tu dovu: Allahu, učini me od robova, od malobrojnih robova tvojih, dakle da i on bude među iskrenima i među onima koji su uzvišenom Allahu zahvalni. U našoj svakodnevnoj komunikaciji možemo čuti kada upozorimo nekoga na neki postupak i kažemo: pa nije primjereno za muslimana ili za muslimanku da tako govori, da tako radi ili da se tako odijeva, da se tako ponaša. A onda dobijemo odgovor: pa skoro svi tako rade. Pa svi u našem okruženju, pa pogledajte, i u našoj državi, ali i u svijetu, većina se tako ponaša, ili to je danas moda, ili to je danas trend. Međutim, treba da zapamtimo da upravo uzvišeni Allah u plemenitoj knjizi, kada govori o onima koji su u većini, kaže da većina je nezahvalna, da većina neće da vjeruje, da većina čini loša djela. Dakle, kada govori o poređenju ili paraleli između onih koji dobra djela čine, koji vjeruju, i onih koji ne vjeruju, da je uvijek kroz povijest bilo daleko više onih koji su bili nevjernici, koji su loša djela činili, koji su bili nezahvalni, zato što evo jednostavno možemo dati obrazloženje i objašnjenje, a to je: biti loš učenik je puno lakše nego biti dobar učenik. Da bi osoba bila dobar učenik, potrebno je da se potrudi. Dakle, i naši dječaci i djevojčice, potrebno je, Boga mi, zagrijati stolicu, učiti, izučavati, da bi dobili i dobre ocjene. Dakle, i dobar student je onaj koji redovno dolazi na nastavu, sluša predavanja, interesuje se i pored onoga što je propisano nastavnim planom i programom, da još proširi svoje znanje, i to su onda vanredno dobri studenti. Ali takvih je puno manje nego oni koji su prosječni ili loši. Isto tako, kada analiziramo, puno je manje sretnih i uspješnih brakova nego nesretnih. Jer da bi bio dobar suprug ili dobra supruga, treba se, Boga mi, potruditi, a biti loš suprug ili supruga možeš odmah. Jer samo slijediti svoje strasti i prohtjeve ne razmišljajući o osjećanjima drugoga, eto te odmah loš i suprug i supruga. Biti dobar učitelj, dobra učiteljica, isto tako zahtijeva predanost,
ustrajnost. I zato je, pogledajte, i na ovom svijetu puno više blata nego što je zlata. Jer da bi dobili zlato, ono mora da prođe različite faze i etape od iskopavanja rude iz zemlje, da prođe onda kroz vatru da se topi, da bi se očistilo od svega što je ružno i negativno i da bi na kraju dobili onda čisto, sjajno, lijepo zlato od kojeg se može praviti nakit. Tako da vjerujem da će nam ovo ostati kao jasan primjer da većina ljudi na ovom svijetu je i takva kakva jeste zato što im je lakše da slijede svoje strasti, a oni koji su iskreni u svome vjerovanju i činjenju dobrih djela, oni su uvijek u manjini. I kada analiziramo kuranske ajete i Allahove poslanike prije i Muhammed alejhiselatu vesselam, vidjet ćemo da je 950 godina Nuh alejhiselam pozivao svoj narod i pojedinačno i u grupi, i tajno i javno, i danju i noću. Sve je metode iskoristio, ali vrlo mala skupina. Mufesiri kažu da nakon 950 godina otprilike 80 osoba je ušlo sa njim i spašeno u lađi. Dakle, nemojmo se nikada zavaravati brojem. I nije bitno, mi obično kada pravimo neke programe, kada analiziramo koliko je svijeta došlo, kažemo baš je bilo dobro, bilo je puno svijeta. Međutim, kasnije kada analizirate koliko je to efekta imalo na te osobe, na vrlo mali broj. Dakle, nekada je bolje da vam dođe 10 osoba, ali koje su doista kvalitetne i koje će se onda nakon toga angažirati na putu dobra, nego da vam dođe 100 osoba od kojih niko, ama baš niko se ne angažuje i toga ne pokrene na putu dobra. Naravno, mi ne možemo ulaziti u srca ljudi i ne znamo na koga će i kako šta djelovati, ali ovdje govorimo koliko je važno uvijek davati prednost kvalitetu u odnosu na kvantitet. Dakle, vrlo je bitniji kvalitet, vrlo je važnije da vodimo računa da to što mi radimo, makar ne bilo veliko djelo, ali da to radimo iskreno, kvalitetno, želeći time samo zadovoljstvo našeg stvoritelja, a ne da razmišljamo uvijek o mnoštvu ili većini, jer to nas onda zavara, pa kažemo, hajde, šta bude sa svim ljudima, pa sve kaže sa narodom. Pa eto, ako i oni ne klanjaju, i mi nećemo klanjati. Ako ne poste i mi nećemo postiti, pa eto, naišao je, kaže, takav trend. Međutim, u svakom vremenu izazovi su postavljeni pred iskrene Allahove robove da se oni tada dokažu da koliko jedna osoba može biti vrijedna. U vrijeme Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, jedan iskreni vjernik je vrijedio kao 100 drugih koji nisu bili, dakle, na tom nivou, a kasnije se to potvrđuje kao 1000. Subhanallah. Koliko je važno da imate, pogledajte, promjene u svijetu. Nisu promjene se dešavale zato što je kompletno društvo bilo na tom tragu, nego su obično pojedinci izlazili sa jasnim idejama, progresivnim, dobrim, prenosili to narodu i onda kad se to prihvati i postane opće prihvatljivo, onda se dešavaju pozitivne promjene u društvu. Ali pojedinci to pokreću. Tako da se i mi potrudimo da od Allaha molimo da nas učini od iskrenih robova svojih, a takvih je na dunjaluku malo. Jer među muslimanima imamo ta 3 nivoa ili 3 stepena. One koji su prihvatili islam, identificiraju se sa muslimanima, međutim, dozvole sebi i da propuste namaz, i da popiju alkohol, i da učine blud, i da učine određene grijehe koji su neprimjereni za iskrene vjernike. Jer drugi nivo je mu'min, da iskreno vjerujemo u Allaha i da se trudimo da izvršavamo sve obaveze, i namaz, i post, i zekat, i hadž, i dobročinstvo prema roditeljima, prema rodbini, prema komšijama, da se trudimo da činimo dobro svim ljudima i vjernici su već na većem stupnju ili nivou, dakle, mu'mini u odnosu na muslimane ili muslime. Ali najveći nivo vjerovanja jeste, kako kaže Džibril, alejhiselam, kada je poslaniku alejhiselatu vesselam definisao ihsan, kada je pitao ga i poslanik alejhiselatu vesselam mu je to prenio, dakle i na taj način nas podučio
da je ihsan an ta'bud Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Kada nas kamere snimaju, mi se trudimo da tada budemo u najljepšem izdanju, jer će nas neko gledati. Pogotovo kada zamislimo, ako nas kamere prate 24 sahata, u svim našim fazama i etapama dnevnog življenja života, dakle i kada smo u javnom prostoru, ali i kada smo u osami, i kada smo i u spavaćoj sobi, i u toaletu, i u trpezariji, i dakle sve detalje kada bi nas kamere pratile, onda bismo mi doista nastojali da u toku 24 sahata prikažemo drugima samo ono što je najbolje. Međutim, pogledajte, muhsin, taj najveći nivo vjerovanja jeste da u svakom trenutku obožava Allaha i da mu robuje i da čini dobra djela kao da ga vidi. Jer ako mi Allaha ne vidimo, on nas vidi. Mi znamo kiramen katibine ja'lemune ma tef'alun, da dva meleka koji se zovu kiramen katibini znaju šta mi radimo i to pomno bilježe. Međutim, muslimani to zapostave, zaborave da su meleki sa njima. Vjernici, mu'mini su malo bolji, ali i njima se dogodi da povremeno popuste. Međutim, muhsin, taj koji je stalno svjestan i obožava Allaha kao da ga vidi, on je uvijek u pokornosti uzvišenom Allahu i radi samo djela sa kojima je uzvišeni Allah zadovoljan. Takvih je vrlo, vrlo malo u svakom vremenu i u svakoj generaciji. Zato uputimo i mi dovu. Allahumma ja'alna min ibadike al-qalil, Allahu, gospodaru naš, učini da mi budemo među malobrojnim robovima tvojim, koji su ti iskreno odani, koji te iskreno vjeruju i dobra djela čine i koji su svakodnevno svjesni da ti sve čuješ, sve znaš, sve vidiš, da si o svemu obaviješten. I ja molim Allaha uzvišenog da nas pomogne da budemo na pravom putu, čvrsti, postojani, da svakodnevno napredujemo dok ne dosegnemo ovaj nivo, da obožavamo Allaha kao da ga vidimo, jer ako mi njega ne vidimo, on nas vidi. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.